Selam aleikum. U zadnje vrijeme često čujemo da nije problem da čovjek propusti dvije džume, ali treću ne smije, koliko je ovo validno, Allah vas nagradio. Znači imamo da čovjek može propustiti, jeli da čovjek može propustiti dvije džume, ne smije tri propustiti. A naravno ovo poimanje je neispravno. Ovo poimanje je ovako neispravno. Džuma je strogo propisani farz. Zdravom muškarcu, pametnom, koji se nalazi u mjestu boravka, takav je dužan, punoljetan, jel naravno, dužan je da pristoje džumu namazu. Onaj ko ne pristoje džumu namazu jeste putnik, žena, bolesnik koji ne može, znači, ići kome, jel tako, veliko opterećenje i tako dalje i slično tome, a u protivnom ne može, znači, ovaj osoba koja je zdrava u mjestu boravka, da zbog toga da ostavlja je li da ostavlja džumu namaz. To je neispravno. Tačno, došlo je u hadisu koga bilježe sabirači sunena od Džabira da je poslanik sa odrekao, kaže ko ostavi tri džume bez razloga, bez nužde, kaže Allah će mu zapečati njegovo srce. A u nekim se rivajtima na odniku ko ostavi tri džume uzastopno. I to su neki razumjeli, mogu propustiti dvije pa odijem na treću. Kaže, idem svaku, klanjaš li džumu, kaže, klanjam svako treću. To ne ispravno. To nije kazao nikog islamskog učenjaka da on može na osnovu ovoga hadisa. Ovo je samo posebna kazna ljudima koji ostave tri džume uzastopno. Jer onaj ko ostavi tri džume, jedna, druga, treća, ne ide, znači ukazuje da je njegovo srce crno. U protivnom, ne znači ni u kom slučaju, niti je neko od islamskog učenjaka rekao da ovo znači znači da polaže čovjek pravo da ostavi jednu džumu pa da klanja naredno da ostavi dvije, pa da klanja treću i tako dalje. To nikako. Džuma je znači farz strogi i zato petkom ispravnije mišljenje je da džuma nije zamjena za podne. Nego je džuma namaz koji je propisan petkom. Tako da petkom u pogledu ovih kategorija, znači zdrav, punoljetan muškarac, umjesto boravka i tako, po pitanju njih nema podne namaza, nego ima džuma namaz. I duži su kranj džuma namaz. Iako čovjek radi i tako dalje, duže da se bori za svoje pravo, da, pa na kraju kraju da promijeni firmu, ni to nije problematično. Firmi ima na svakom mjestu. Radnika, evo ih, pokupiše ih iz Bosne, izvoze ih. Odvukoše sve gore na zapad, rade, nemaju radne snage. Znači, ima gore mogućnost. Nađi sebi firmu, taman da je za manje para, ništa nije čovjeku kao namaz. Ništa ne može doći na mjesto namaz. Ništa ne može nadomjestiti čovjeku namaz. A naročito ne džumu namaz, jer namaz ovako, jel tako, čovjek može ima vremenski period, jel tako, duži, kraći, da klanja određeni namaz i slično tome, ne mora ići u džamiju, možda kada se uklanja namaz mu je ispravan, međutim, sa džumom namaz nije tako. Džuma namaz, znači, je posebno specifičan određeno vrijeme kada se klanja, treba ići u džamiju, tako da je dužnost ljudima, znači, da vode računa o džumi namaz.